Od početka sezone 15. aprila do danas na području Republike Srpske dejstvovano je na gradonosne oblake sa 2098 protivgradnih raketa, od čega sa 26 iz 5 protivgradnih stanica na području opštine Šamac. Milorad Marković, protivgradni strijelac iz Obudovca sa skoro 40 godina iskustva, pripravan je 24 časa ove godine, od javnog preduzeća Protivgradna preventiva dobio naredbu da djeluje dva puta. Izlazaka je bilo jedno 25 izlazaka, ali ne mora da znači da moramo uvijek pucat, jer ne nailaze oblaci sve na nas. A imao sam dva dejstva, pet raketa, komplet dobivam, imam tri u zalihi, a komplet dobivam 8 komada. I da vam kažem, sa njima sarađujemo pravo sa radarskim centrom, nikad nije bilo nikakvih problema. Protivgradne stanice se nalaze još u Novom Selu, Donjoj Slatini, Kornici i Crkvini, a uskoro će biti postavljena automatska protivgradna stanica u Obudovcu i Gornjoj Slatini u okviru projekta uspostavljanje meteorološkog servisa i modernizacija sistema protivgradne zaštite Republike Srpske koji finansira Vlada Srpske. Više stanica, ali modernizacija znači veću zaštitu usjeva od leda, kaže Stevo Bogdanović koji je proljetos imao štetu na kukuruzu i suncokretu na oko 11 hektara i morao je presijati. Normalno da nam je to nanijelo veliku finansijsku štetu, samim tim smo pomjerili znači odmah i vrijeme znači vegetacije i sazrijevanja i svega, znači sve se to produžava zato što nije posijano znači u optimalnom roku. Imamo neki nagovještaj od ministarstva da će biti postavljene nove dvije protivgradne stanice koje će da imaju neko automatsko djelovanje. Jedna će da bude ovdje znači kod nas u selu Gornja Slatina, druga će da bude u Obudovcu, što je jako pozitivno jer ja mislim da su na opštini Šamac 102 najveća atara. Poljoprivredni proizvođači protivgradnu preventivu plaćaju 4 marke po hektaru godišnje. Rad strijelaca finansira javno preduzeće protivgradna preventiva i sredstava koje lokalna zajednica izdvaja na osnovu ugovora o saradnji. Opština Šamac za te namjene u budžetu planira 15.000 maraka.